Jerusalim je mesto gde je rođen svet. Zapravo to je mesto gde se nalazi pupak sveta. Odakle je sve počelo i gde će se po eskatološkim pričama i po knjizi Enoha sve završiti. Da li će biti baš tako, to još uvek ne znam. Priča o Jerusalimu počinje tako što kralj David kupuje guvno orne Jevusejca i odlučuje da na njemu stvori grad. Grad u kome će stvoriti hram, u kome živi Bog, svetinju nad svetinjama. Mesto na kome će se nalaziti kovčak zaveta sa svićima Tore, koji je tada išao kroz ceo Izrael. I zapravo tada se dešava nešto čudno. Da li je David izabrao Jerusalim ili je Bog izabrao Davida da odabere takvo mesto na svetu, centralno mesto u verskom i političkom smislu u prošlosti i sadašnjosti. Budućnost je veoma diskutabilna jer je pitanje Jerusalima uvek goruće i otvoreno. Tek stvorivši Božiju kuću, kralj David je rekao sinovima Izraelja da tu sada živi Bog i da se zapravo tu mogu moliti i da će tu kovčeg zaveta biti miran i svititore na sigurno. A sam Jerusalim nije bio ništa posebno. Ništa bolji od Bet-Ela ili bilo kog izraelskog grada, ali eto, bio je izabrano mesto. Bog je izabrao to mesto za svoje večito prebivalište. I tu se nalazila Skinija i nalazila se Šehina, božanska sveprisutnost. I tada je Bog rekao Davidu da zbog svojih greha neće moći da stvori hram i da neće moći da stvori Božiju kuću. Moći će da začne dinastiju, a njegov sin koji će biti mudriji i bolji od njega, premudri Solomon, stvorit će hram. I Solomon je zaista stvorio hram, jedan od najlepših na svetu, arhitektonsko i umetničko čudo, u svakom smislu te reči. I starozavetni proroci rekuše da Jerusalimu niko ne može ništa i da njegove zidine ne mogu biti srušene, da Bog čuva Jerusalim i da Jerusalim postaje kuća za Boga. I da su sinovi Izraelja u Jerusalimu slobodni i sigurni. Međutim, napadi su trajali. Došlo je vavilonsko ropstvo i prvi jerusalimski hram je srušen. Došlo je vreme plača i vreme prve dijaspore. Zapravo, Tiša Beav ili avgust mesec jeste zapravo vreme kada Jevreji pate za hramom. I rušenje drugog hrama desilo se u avgustu mesecu, takođe u Tiša Beav. Tako da je to zapravo trenutak sećanja u jevrejskom narodu. I kada je Tiša Beav, svaki jevrejin u stvari ima tužno lice i pati za hram. Priča o Jerusalimu i to o jevrejskom Jerusalimu jeste priča o povratku.
Jevreji su od uvek želili da se vrate u svoju zemlju, da ne budu u egzilu i da se vrate na mesto koje će po važnosti jednom zameniti Cion. A prema starozavetnim pričama, na Cionu će se odigrati poslednji tim u životu poznatog sveta i bit će Armagedon, baš kao što je prvi tim ovog sveta bila objava Mojsiju na Sinaju. I tako je Jerusalim blista među gradovima. I ističe se neverovatnom lepotom. Ono što je pesma nad pesmama u jevrejskoj literaturi ili rabinskoj literaturi, to je Jerusalim u arhitektonskom smislu, u smislu grada. I opet se činilo da su sinovi Izraelja sretni i slobodni u Jerusalimu i da Bog i dalje stanuje u svojoj kući. A onda su 70. godine došli Rimljani i razorili hram. I jevrejski narod se rasuo na sve četiri strane sveta. I više gotovo i da nije bilo nade. Jer zapravo za neke jevreje je čitav svet postao hram. Za neke se preselio na nebo. Ono što je ostalo kao veoma bitno je zapravo to da su postojala neka pravila koja su bila vezana za Jerusalim. A to je da se Jerusalim uvukao i ukorenio duboko u halahu i da se zapravo javljao u obredima i svakodnevnom životu. Svaki se jevrejin molio sa Jerusalimom u srcu, okrenut ka istoku, istoku tamo gde se nekada nalazio Jerusalimski hram. I tamo je okrenut ormar gde se nalaze svi tore u sinagogi i na venčanjima doženja kaže: ako te zaboravim, o Jerusalime, nek mi se osuši desnica ruka i lomi čašu kao simbol razaranja hrama. I zapravo možda je Bog i hteo da tim razaranjem pokaže jevrejskom narodu da mora da se raste na sve četiri strane i pomeša se sa svim ostalim narodima, noseći sa sobom i svoj jezik, hebrejski kao jezik bogosluženja, aramejski, jidiš i ladino. I svuda se čulo šalom Jerušalajim, mir Jerusalim. To je bila priča o miru u svetu, o miru za Izrael. I Jerusalim postaje mesto odakle potiču i gde se završavaju sve mesijanske nade. Jer zapravo svi mesijanski pokreti imaju za cilj povratak u Jerusalim, kao što je nekada bio cilj povratak u Cion. I shvatanje Jerusalima kao novog Ciona bilo je neobično važno za jevreje. I svaki jevrejin u dijaspori mogao je reći: moja kuća je moj Jerusalim. I ja sam tu miran i spokojen jer
ceo svet je Jerusalim. Ali težnja da se u Jerusalim jednom vrati nikada nije prestajala. I tako se javljaju mesijanski pokreti i cionizam. Jer zapravo povratak u Jerusalim prema jevrijskim teorijama ima veze sa povratkom Mesije i vraćanjem dece Izraelja u svoj dom. I zato svi ljudi u dijaspori koji su verujući Jevreji umeju da kažu ove godine u tuđoj zemlji, a naredne godine ako Bog da u Jerusalimu. I Jerusalim zapravo jeste pupak sveta i do nekih 70. godina jevrejsko stanovništvo je bilo većinsko. I Jerusalim je u šestodnevnom ratu 67. bio oslobođen. Bio je to udarac za Arape. Međutim, Jerusalim jeste ishodišna tačka za sve ljude koji pripadaju abrahamskim religijama. Jerusalim jeste ishodišna tačka njihovog poznajnog sveta, jer svi mi imamo nekakve svoje razloge zašto smo rođeni u paštim monoteističkim religijama i šta nas to zapravo u okvirima monoteističkih religija drži. Za Jevreje je centralno mesto u Jerusalimu zapravo brdo Morija. Za Hrišćane je to Maslinova gora. A za muslimane mesto gde se danas nalazi Al-Aqsa. Bilo kako bilo, to je zapravo pupak svijeta. A pupak svijeta ne smije biti povređen. I mora ostati onakav kakav jeste. Sa razorenjem jevrejskih hramova, dakle prvog i drugog, činilo se da je materijalni Jerusalim nestao, da se raspukao i da je ceo svet postao Jerusalim. I da Jerusalim ne postoji vizualno više onako kakav je postao. Da se preselio na nebo. Za početka priče to jeste jevrejska teorija koju posle primaju i hrišćani dajući joj specifičan oblik. Ako govorimo o hrišćanskom Jerusalimu, hrišćani kažu da se Jerusalim preselio na nebo jer je to nebeska tvorenina. Tu se donekle slažu sa judejskim teorijama, ali onda kažu da je hrišćanska crkva i hrišćanska zajednica zapravo Jerusalim, zapravo Novi Izrael. I da je rušenje Jerusalima i narušavanje njegovog vizualnog identiteta neka vrsta kazne. Zapravo Jerusalim jeste za hrišćane Hristova Golgota i Hrist sija među hrišćanima onako kako Jerusalim sija među gradovima. Za muslimane to je mesto odakle je Muhammed otputovao kod Boga. Jerusalim jeste mesto hodočašća i svi verujući ljudi koji pripadaju, kako sam već rekla, abrahamskim
religijama idu na hodočast. Hrišćani da bi posetili mesto Hristovog groba i Hristovog vaskrsenja, a blizina Vitlajema kao mesta Hristovog rođenja daje i dalje Jerusalimu određen i samom Izraelu određen pečat. I zato hrišćani hodočaste tamo da bi videli Hristov grob, da bi videli oganj sa Hristovog groba i prošli put Hristovog stradanja, prošli Golgotu i sjedinili se s njim. Jevreji odlaze u Jerusalim 3 puta godišnje, na Sukot, Šavuot i na Pesah. I zapravo Jerusalim jeste mesto koje godišnje poseti možda najveći broj ljudi. I zapravo u srcima tih ljudi jeste vera. Da li je Jerusalim nebeski ili zemaljski? To je veliko pitanje. On je pravi zemaljski Jerusalim. Uvek ostaje sve prisutan u centru moderne i dnevne politike. Previranja i krvavih ratova. A tako je lepo okupan svim rajskim vodama koje se nalaze ispod njega. I prosto kao fisonom okupan, on je možda teže mesto za život nego što mi možemo zamisliti. Ali Jerusalim se uvek vraća. I Jerusalim postaje ishodište za sve one ljude koji su verujući. Ja lično duboko verujem da on nikada neće postati virtualan, bez obzira što su mnogi ljudi skloni da sada kamen zamene papirom i crtežom. Nikada nešto nacrtano, bez obzira na arhitekte i graditelje hrama, ne može biti isto kao ono što je sagrađeno. Nikada beli papir ne može zameniti beli kamen koji ne sme da naruši arhitektonski i estetski izgled grada. Jerusalim čini i njegovi ljudi, i mirisi, i začini, i sve želje da jednom odemo i da se jednom vratimo na to mesto odakle se rodio čitav poznati svet, a gle čude i gle sveće zagonetke, možda će na tom mestu ceo svet nestati kao u vreme velikog praska. I tako nastaje želja svih naroda, svih malih naroda da postanu veliki, da postanu važni i da od svojih predstavnica stvore nove Jerusalime. Zapravo mesto više nije važno. Važna je ideja prenošenja tog glavnog svetog grada u kome živi Bog, tamo gde se nalazi izabrani narod. I tako se u prestonicama u stvari ustoličavaju kraljevi i carevi i vlastodržci koji su mali bogovi na zemlji.
I tako se ista stvar ponavlja i na Balkanu i rađa se Trnovo i Beograd, a zatim Moskva. I može se reći da Beograd postaje taj sveti grad u vreme Lazarevića i Brankovića. 1403. godine despot Stefan Lazarević svoju prestolnicu prenosi u Beograd i stvara od nje mali Carigrad ili mali Jerusalim. I sasvim svesno ga posvećuje Bogomajci, jer u hrišćanskoj teoriji, pored toga što je poistovećen sa Hristom, Jerusalim je poistovećen sa Bogomajkom, pa tako i Beograd dobija na sakralnosti svog prostora posvećivanjem Bogomajci. I tako despot Stefan Lazarević reče da je pronašao najlepše mesto na svetu i u njemu stvorio svoj prestoni grad i posvetio ga Bogorodici. A Sveti Sava je znao da za reke oko Beograda kaže da su sve te reke i Dunav je poistovećivao sa Sisonom. Možda smo zato tako srećni i lepo okupani na poprištu borbi. Slično kao u Jerusalimu. Možda nam je takva sudbina. Prvi od tih gradova velikih malih Jerusalima bio je prvi hrišćanski grad Konstantina Velikog, Konstantinopol. Velika prestolnica koja je zasenila Rim u svakom smislu. Najbogatiji grad na svetu. Najlepši i najveći. Preko puta mesta gde žive sveti. Konstantinopol je postao uzor za sve hrišćanske gradove, pa i za one na Balkanu. Sve su to translatorno gledano mali Carigradi, rođeni na balkanskom tlu. A posle 1459. godine dolazi do pada Vizantije i Konstantinopol postaje Istanbul. Ali zapravo stvar ista. Njime vladaju sultani, Boži namesnici na zemlji. I dalje, znači, u Istanbulu stanuje Bog, kao i u Jerusalimu, kao i u Trnovu, kao i u Moskvi, kao i u Beogradu. Svaki od tih prestolnih gradova, mali Jerusalim ili mali Konstantinopolj, ima svoj vizualni izgled, svoju vizualnu kulturu, ono što ih jedini i čini ih veoma sličnim, jeste zapravo taj neki isti mentalitet ljudi koji u njima žive. I neki mirisi i neko kamenje koje je slično i od koga su sagrađene kuće i neke ulice. Sve je to nekako isto, ostalo je sve različito i sve drugačije i sve su to mesta od Jerusalima do Beograda.
mesta turbulentne istorije. Mesta gde su ljudi od Davida pa do Stefana Lazarevića hteli da pokažu svoju moć, da politički učvrste svoju dinastiju. Zapravo ideja političke ukorenjenosti dinastije u nekom gradu jeste jednaka sa idejom ustanovljenja Božje kuće u Jerusalimu. I zato se u prestonim gradovima grade crkve posvećene Hristu i Bogomajci kod pravoslavnih hrišćana. I zato to postaju mala svetilišta, kao što je Jerusalim veliko svetilište. I svi ljudi putuju metafizički od Jerusalima do Istanbula pa do Beograda. I zato smo mi i na početku priče, kada su Sefardi došli na Balkan, imali male Jerusalime i u Sarajevu i u Skopju. Jerusalima ima svuda. Priča o Jerusalimu nikada ne prestane. Zapravo, kao što sam rekla, ja ne mislim da će kompjuteri i papiri zameniti kamen koji diše. I mislim da ako Jerusalim jednom nestane ili izgubi svoju važnost, kao što se to često dešava u istoriji, onda će on postati duboko ukorenjen u našoj unutrašnjosti, u našoj svesti, u našem umu. I svaki put mi ćemo hodočastiti od jutra do večeri u svom malom ličnom Jerusalimu da bismo postali bolji ljudi. Pitanje Jerusalima i ljudi koji žive u njemu, kao i pitanje rata koji je po dužini trajanja rekordan i koji je možda krajnju tu stranu svim ovim ratovima koji su se dešavali na Balkanu. Ne znam se šta će biti. Sudbina Jerusalima je neizvesna, ali ni manje ni više neizvesna od sudbina svih velikih gradova na svijetu. Pa zar nisu sada male varošice na mestu prestonice? To je neumitni zakon istorije. Mesta se menjaju, menjaju se njihove važnosti. Jedino što se ne menja jesu ljudi. Jerusalim će činiti ljudi i sećanje na njega. Ono što je jako bitno, da će Jerusalim biti kvantum svih sećanja ljudi abrahamskih religija i abrahamskog porekla. I zapravo se nikada neće izgubiti. Svi mi, dok god budemo verovali da postoji Bog, verovat ćemo da negde mora biti i njegova kuća. Možda čak i u nam, možda će Jerusalim jednom tako veliki postati tako mali i preseliti se u nas same i možda ćemo mi postati sasvim drugačiji i mnogo bolji. I eto, postoji još jedna veza između tog grada nad gradovima i malih gradova koji su nastali kao njegove imitacije sa sobstvenim likom i sobstvenim vizualnim identitetom. To je ta tenzija koja od uvek vlada. Ta tenzija bez koje se ne može. Taj život između ljubavi i mržnje i
ti ljudi koji vekovima žive jedni uz druge, a još uvek nisu naučili da žive zajedno. E to je priča o Jerusalimu, ali i priča o svim drugim gradovima. I svi su u pravu. I starozavetni proroci koji su rekli da je Jerusalim zaštićen i odabran i da će postati Božja kuća. I kuća Davidove porodice i dinastije. U pravu su i Ezevije iz Cezarije i Klimenti Jerusalimski koji kažu da se Jerusalim preselio na nebo jer je nebeska tvorevina. Jer Jerusalim se nalazi i na nebu i na zemlji. Jer je deo božanske promisli sa neba, a u velikom i malim Jerusalimima žive ljudi na zemlji u stvarnom životu. Ako vam se ova priča dopala, slušajte njen nastavak.